Još jedan praznik šaha u Nikšiću, ovog puta u sklopu septembarskih dana, okupio je 130 učesnika. Na otvorenom međunarodnom prvenstvu Nikšića ubrzano šahu u organizaciji Omladinskog šahovskog kluba Mladost, a pod pokroviteljstvom opštine, priliku da se oprobaju imali su kako oni koji su učesnici školskih i ligaških takmičenja, tako i najmlađi koji prave prve korake u drevnoj igri na 64 polja. Rejtingovani turnir za Rapid Rating listu FIDE otvorio je predsjednik Skupštine opštine Nikšić, Nemanja Vuković. Mi kao lokalna uprava ćemo naravno biti uvijek tu da podržimo, da pomognemo u najvećoj mjeri mogućeg. Znam da jedva čekate da počnete sa takmičenjem i svakako to je danas, to je cilj današnjeg turnira i želim vam mnogo sreće. Želim još jednom da se zahvalim organizatorima na ovako lijepoj manifestaciji, na ovako dobro organizovanom takmičenju i da svim takmičarima poželim sreću. Prema riječima direktora turnira Miodraga Prijovića, postignuti su najvažniji ciljevi, nastavak tradicije i masovnost. To je već ove godine treći turnir koji šahovski klub Mladost organizuje u Nikšiću. Svi su bili međunarodnog karaktera, svi su bili masovni, znači povod današnji turnir je povodom septembarskih dana Nikšića, dana oslobođenja Nikšića, jer želimo i mi kao šahovski klub da damo doprinos jedan i opštini i ovome jubileji. Šahovski klub Mladost organizacijom trećeg velikog turnira u ovoj godini pokazao je da je sjajan domaćin. Već je stiglo preko 135 prijava, znači turnir će biti međunarodnog karaktera zato što će učestvovati na njemu igrači iz Bosne i Hercegovine, igrači iz Srbije, igrači iz Rusije. Znači, to će biti jedan sjajan turnir kojim se zaista možemo i pohvaliti. Samo kad bi sabrali, recimo, za ova tri turnira, to je uzelo učešće skoro 500 takmičara. Igralo se 9 kola po švajcarskom sistemu, a tempo igre bio je 15 minuta po igraču. Pored redovnih, organizator je obezbijedio i specijalne nagrade.